Da li nam možete reći nešto više o ovom projektu? Porto Novi svakako je jedan od najuticajnijih projekata trenutno u Crnoj Gori. Manje više svi su građani informisani o njemu jer je pored autoputa i Luštice svakako najveći projekat koji se trenutno realizuje. Mi smo angažovani od strane firme Entex Engineering. Radimo pod ugovorima za kompanije Pizzarotti i Star Landscape iz Turske. Radili smo dvije faze, upravo završavamo drugu fazu. Ukupno površine nekih 30.000 kvadrata na glavnim komunikacijama puteva kroz naselje. Za neki dan, Bogu hvala, završavamo i idemo na zasluženi odmor. Kada očekujete završetak druge faze radova? Naša faza, druge faze, je do kraja februara mjeseca gotova. Koliko dugo radite na ovom projektu i koji kapacitet radne snage je neophodan za ovaj obim posla? Mi smo svakako davno došli na ovom projektu 1. aprila 2019. godine sa početkom prve faze, tako da već ima preko 2 godine da smo ovdje prisutni. Broj radnika je između 10 i 15 radnika u kontinuitetu. Želio bih da pohvalim radnu snagu iz razloga što naš stručan i kvalifikovan tim radnika nas je doveo na ove projekte i zbog toga smo ovdje gdje smo. Površina ugrađenih ploča svakako zavisi od broja radnika glavnih i pomoćnih koji imamo na gradilištu. Svakako ovo nije jedino gradilište koje pokrivamo sa radnom snagom. Trenutno smo u broju od nekih 9 ljudi na gradilištu i ovaj tim može dnevno da složi između 100 i 120 kvadrata ovih proizvoda u ovoj zadatoj šemi. A koja mehanizacija je potrebna za izvođenje ove vrste radova? Mehanizacija je neophodna za ovu vrstu radova da bi svakako olakšala rad je jedan bobcat, kombinirka, kamion, kiper, ako su ploče teže od 50 kg, svakako i vakum za podizanje tih ploča. Sve te stvari čine ovaj posao mnogo lakši. A šta biste nam mogli reći o materijalima koje ste koristili za popločavanje? Putevi, to je kaldrma kojom se popločava komunikacija kroz cijelo naselje Porto Novi, zapravo je fabrikovani betonski element marke Oblak i dolazi nam iz Slovenije Logatec. Svakako pohvalio bi sam proizvod jer je jedan od boljih proizvoda iz te kategorije. Zbog same dinamike radova i brzine kojom se ugrađuje pomenuti proizvod, to je bilo jedan od glavnih razloga zašto smo dobili ovaj posao da bi svi radovi bili završeni u roku. Ono što bih svakako izdvojio kao glavnu karakteristiku tog proizvoda je da je površinski sloj urađen u 100% kvarca protiv klizanje i da boja nije farbana nego izazvana hemijskom reakcijom i kao takva je postojana. 3 su vrste ploče, sve 3 ploče su debljine 6 cm i kao takve spadaju u kategoriju preko kojih može da se obavlja drumski saobraćaj jer posjeduju sve certifikate. Izdvojio bi artikle koji se ovdje ugrađuju, to je Porfido, Pietra i Capri. Capri je ta glavna trotoarska ploča za pješački saobraćaj i ona je najveće veličine, dok je Pietra i Porfido, onog su kaldrmskog tipa i ugrađuju se na kolovozne trake. Koliko ste zadovoljni saradnjom sa kompanijom Oblak? Oblak nije naš direktni partner u ovoj priči, ali svakako je partner sa kojima radimo godinama preko firme Entex, odnosno Entex Engineering. Pomenuo bih da je osnovana 1901. godine i da je već 3. generacija industrijalaca sa izvozom u preko 14 zemalja Evrope. Jedan od vrhunskih proizvoda iz ove oblasti koju mi ugrađujemo. Kapaciteti proizvodnje Oblaka su svakako enormni. Oni u jednoj smjeni mogu da proizvedu i do 3-4 hiljade kvadrata ovih ploča. Šta je to što daje prednost investitoru kada angažuje Builder Fox? Dosta smo organizovani u samom radu. Opet bi se vratio na radnu snagu, momke koji za nas rade i po 5-6 godina. Oko njih smo izgradili jednu kvalitetnu ekipu, izgradili smo jedan visoki kvalitet, jaku organizaciju i to je ono svakako što nas preporučuje na ovom i svakom narednom sličnom projektu.